Imajući u vidu da je smanjenje obima sive ekonomije označeno kao jedan od strateških prioriteta države, 2017. i 2018. proglasila je vlada Srbije godinama borbe protiv sive ekonomije. Okosnicu kampanje čine nagradna igra sa fiskalnim računima i slipovima i takmičenje opština i gradova. Izvučene su prve nagrade, a interesovanje građana je veliko. Za nagradnu igru Uzmi račun i pobedi poslato je blizu 5 miliona koverata. Ovo je jako značajno, ne samo za vladu Republike Srbije i ne samo za privredu, za sve nas zajedno. Ovo je prvi put da su se privreda, i to na inicijativu u stvari privrede, vlade Republike Srbije i građani udružili u jednoj ovakvoj aktivnosti. Bilo i pre nagradnih igre, ali nikad nije bilo to u ovom opsegu. Koverte se mogu slati do 30. marta. Poslednje izvlačenje će biti 31. Paralelno sa nagradnom igrom organizuje se takmičenje opština i gradova u broju prikupljenih fiskalnih računa i slipova. To znači da se učešćem u nagradnoj igri građani ne bore samo za sebe, već i za grad u kojem žive. Prvih 12 prvorangiranih lokalnih samouprava dobija kao donaciju Telekoma Wi-Fi zone besplatnog bežičnog interneta, a prvih 5 dobija fond od nekih 100.000 evra, dakle 20.000 po lokalnoj samoupravi da građani sami glasaju za stvari koje su im potrebne u lokalnoj samoupravi da to zajedno napravimo. Važno je reći da je nagradna igra samo jedna od 68 mera iz nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije, rekla je ministar Ana Brnabić, najavila još jedan krug nagradne igre.